I pored stepena povjerenja koji uživam i rejtinga demokrata koji rapidno raste iz izbornog procesa u izborni proces, Aleksa Bečić neće biti kandidat za predsjednika Crne Gore. Ovo radim u cilju objedinjavanja opozicije oko jednog jedinstvenog kandidata. Ovu poruku predsjednik demokrata uputio je javnosti sat uoči sastanka lidera građanske opozicije u Podgorici nakon što je prošle sedmice nagovijestio kako je spreman da se kandiduje za predsjednika države ako se cjelokupna opozicija ne dogovori o zajedničkom nestranačkom kandidatu. Kako je dočekana odluka koju je Bečić potom i na sastanku obrazložio svojim opozicionim kolegama, otkriva današnji domaćin susreta održanog u prostorijama URE bez obavještenja javnosti. Samim tim se otvorio, čini mi se, dodatno put da se traži nestranački kandidat, zajednički kandidat cjelokupne opozicije i mislim da je to nešto što i javnost očekuje i u krajnjem mislim da je to jedna pobjednička strategija vezano za cjelokupnu opoziciju u odnosu na bilo koje kandidata Demokratske partije socijalista i njenih satelita. Dakle, vi vjerujete da će opozicija imati jednog zajedničkog nestranačkog kandidata. Kada bi to ime moglo da bude poznato? Pa ja sam uvijek tvrdio da je to najbolje za cjelokupnu političku scenu. Ja očekujem da vrlo brzo imamo ime kandidata i da imamo ime pobjednika. To je najvažnije. Ostajem optimista i današnji sastanak i današnje odluke i zaključci su nekako vjetar u jedra jednom brodu koji definitivno treba Crnu Goru da povede ka nekim kapitalnim promjenama. U eventualnom izboru kandidata neće, međutim, učestvovati svi. Lider demokrata taj stav ovako je obrazložio. Nemojte od mene očekivati da vam još i izaberem kandidata, jer mi ne pada na pamet da to činim. Tvrdili ste i tvrdite da samo nestranački kandidat pobjeđuje kandidata DPS-a. Uvažene kolege, kandidat kojeg dogovorite ima našu blanko podršku. Za smjenu ovog režima sam spreman sve da učinim, pa i ovakav potez. Abazović objašnjava kako je sve to shvatila građanska opozicija. Iskazana je dobra volja, iskazana je podrška tom kandidatu, to je ono što je najvažnije. Obaveza svakog od nas, počevši od predsjednika građanskog pokreta URE, pa svih ostalih lidera, jeste da damo maksimum da se to zaista i valorizuje u realnom životu i da se ta osoba pronađe i promoviše. Na što hitniji razgovor o nestranačkom kandidatu apeluju i iz ostatka opozicije. Predsjednik Ujedinjene Crne Gore, Goran Danilović, poziva Demokratski front da tim povodom organizuje sastanak svih opozicionih parlamentarnih subjekata. Front je ranije u više navrata pozivao da se cjelokupna opozicija dogovori o imenu zajedničkog predsjedničkog kandidata. A današnjem sastanku lidera građanske opozicije nije prisustvovao predsjednik Demosa Miodrag Lekić iz opravdanih razloga, ali je ta partija imala svog predstavnika.